Razorna vodena bujica koja je prije godinu dana poharala magla i devastirala i kuću Ševale Begičević, koja se nalazi u blizini rijeke Bosne. Nivo vode u njenom prizemlju bio je iznad 2 metra. Posljedice prirodne katastrofe ova žena je najvećim dijelom sanirala sopstvenim sredstvima. Od Crvenog križa federalnog dobila sam 1000 konvertibilnih maraka i na nivou opštine sam dobila 25 metara kvadratnih laminata. Naravno, propratne su bile lajsne i izolacija ispod laminata. Polovino maja 2014. rijeka Bosna u Maglaju je zahvatila blizu 1500 kuća i stanova. Prema podacima lokalne vlasti, oko 500 ljudi se još nije vratilo u svoje domove. Neki stanovnici Maglaja su tek poslije godinu dana dobili konkretnu pomoć. Ne obnavljam ja, ovo sam dobila jedinu donaciju, a unutra sam sve obnovila se. Tako da mi je samo došlo, eto ovi prozori donacije, jer je dobro sad poplavlja. Mnogi stanovnici Maglaja žale se na neravnomjernu i nepravednu podjelu pomoći za obnovu. Kažu da ih to boli više nego prirodna nesreća koja im je uništila ono što su godinama sticali. Šta ja znam, oni su nas zaobišli. Ove kuće koje su sebi urađene. Jer ja sam bila prinuđena u rad svojim sredstvima da bi dole sišla, da imam gdje da budem, jer muž bolestan bio. Tako da, kasno, ali šta ćeš? Bolje ikad ne nekad. Ko je bliže vatre, zaista bolje je grio, ko je po partijskoj liniji, bliže partijskim rukovodiocima, familiji, to je tako se dijelo. Moja ulica Ovalska nije ni bila nigdje evidentirana. Naših 10 kuća, 10 porodica čak nisu bile ni evidentirane za te vrste potrebe. Moje komšije i ja smo to stoječki podnijeli. Nakon majskih poplava, s druge strane, ogromne količine humanitarne, ali i pomoći za sanaciju šteta stigle su u Maglaj. U lokalnoj upravi kažu da zbog velikog broja donatora nisu mogli kontrolisati i distribuciju te pomoći. Imamo registrovanih 533 stambene jedinice koje su zaista samostalno završile i sanirale svoje stambene objekte. Ti članovi, ti vlasnici tih stambenih objekata zaista nisu do dana današnjeg dobili maltene ništa. Mi ne možemo zaista kontrolisati da li je neko dobio recimo 2 veš mašine, neko je nijedno i tako dalje, ali mi smo u smislu transparentnosti na zvančnoj web stranci objavili jedan popis svih poplavljenih, svih stradalih i objavili smo ko je šta dobio. Nezadovoljni stanovnici Maglaja koje je zaobišla pomoć formirali su i udruženje poplavljenih kako bi se organizovano pokušali izboriti za povrat dijela uloženih sredstava. Osnovali smo se iz tog razloga što smatramo da kao građani ove države, odnosno građani ovog grada, smo totalno diskriminirani jer se ne može desiti da komšija do mene dobije sve, a da ja ne dobijem ništa. To je bio najveći razlog te nepravde koja se dešava u ovome gradu. U opštini Maglaje kažu da u svom budžetu nemaju novca da pomognu ovim ljudima, te da međunarodne organizacije i nadležne u Federaciji Bosne i Hercegovine smatraju da je sada prioritetnije pomoći ljudima kojima su kuće uništila klizišta. Na terenu, međutim, druga priča. U selu Kosoba kod Maglaja ogorčeni mješteni kažu da su ih svi zaboravili. Zaboravljeni smo sa svih strana, nema više riječi već. Godina je da ona prošla u tuđim kućama, stanje sve isto. Ništa, nikakve pomoći. Dobili nismo osim humanitarni pomoć. Nema nam više ni onog obećavanja, znači niti nas više ko tu dolazi da obiđe, da vidi šta je, kako je. Onda još to je veći problem. Već smo počeli dobijati znači rokove za iseljenje. Znači mi moramo se izgleda ponovo obezbeđivati za, jer su pojedine porodice dobile da bi trebala iseliti iz tih kuća gdje stanuju trenutno. Trenutno nemamo rješenje za ljude kojima su kuće stradale u klizištima. A rješenje očekuje još 80 porodica koje su zbog klizišta na području Maglaja ostale bez krova nad glavom. Ono na što u ovom gradu niko nema primjedbi, godinu dana nakon prirodne katastrofe, jest obnova javnih ustanova i institucija, koje danas, zahvaljujući međunarodnim donatorima, izgledaju bolje nego u ovo doba prošle godine.